Zainteresovani poduzetnici sa područja grada Tuzla mogu učestovati u projektima zapošljavanje i nova radna mjesta, sigurni start i zapošljavanje ranjivih kategorija. Za ove namjene u gradskom budžetu planirano je oko 450.000 konvertibilnih maraka. Radi se o nekoliko programa, tu prije svega imamo programe za nova radna mjesta, 2000 KM-a po jednom zaposlenom, također tu su i drugi programi. Namijenjeni su svim privrednicima sa područja grada Tuzla iz bilo koje oblasti djelatnosti koje se bave. Mi računamo do 200 zaposlenih kroz ove programe i što je jako bitno, nastavit ćemo sa našim programom stipendiranja deficitarnih zanimanja. Prošle godine smo evidentirali da su to metalostrugari i obućari. Javni poziv otvoren je za sve samostalne djelatnosti i privredna društva, registrovana na području grada Tuzla u 2017. godini, kao i za već postojeća registrovana fizička i pravna lica koja planiraju povećati broj zaposlenih u ovoj godini. Detaljnije informacije o uslovima, načinu i postupku apliciranja mogu se dobiti u Službi za ekonomski razvoj i društvene djelatnosti grada Tuzla ili na web portalu grada. Javni poziv ostaje otvoren do utroška sredstava.